Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Delegacija ambasade Islamske republike Irana u Republici Srbiji po prvi put u istoriji bila je danas gost opštini Stara Pazova. Njegovu ekscelenciju gospodina Rašida Hasanpura, ambasadora Irana, srdačno je dočekao prvi čovek opštine Đorđe Radinović sa svojim saradnicima. Srbija i Iran su u tradicionalno dobrim prijateljskim odnosima, te je bilo obostrano zadovoljstvo povodom ove posete. Predsednik Radinović je upoznao goste sa činjenicom da je staropazovačka opština jedna od najrazvijenijih u Srbiji, pa je samim tim i saradnja ambasade i opštine na više nivoa u budućnosti neminovna. Predsednik je rekao da je saznao i da u Iranu postoji dobra kvalitetna oprema za proizvodnju plastike, što je i kod nas veoma razvijeno. Dogovorena je i saradnja u kulturi koja bi bila ostvarena već narednog meseca, a u planu je koncert iranske muzike i prikazivanje iranskih filmova u Staroj Pazovi. Delegacija je uz predstavnike lokalne samouprave obišla jedan od najznačajnijih objekata u opštini, Nacionalnu kuću fudbala, upoznavši se bliže sa srpskom fudbalskom tradicijom. Važna stanica bio je jedan od najvećih logističkih centara u regionu transfera, gde su se upoznali sa radom kompanije, ali i sa ogromnim prostornim mogućnostima. Ambasador Hasanpur i predsednik Radinović su se složili da je ova poseta dobar početak budućeg prijateljstva. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa ambasadorom Japana Akirom Imamurom i istakao da se planiraju novi projekti i značajan porast broja japanskih kompanija i investicija u Srbiji. Srdačan i konstruktivan razgovor sa ambasadorom Japana o daljem jačanju bilateralnih odnosa i sveobuhvatne saradnje, naročito u oblastima ekonomije i razvojne politike, rekao je predsednik Vučić. Ministar financija Siniša Mali, koji po ovlašćenju predsednice vlade obavlja dužnost ministra privrede, izjavio je da je javnim pozivom koji je danas raspisan obezbeđeno da privredni subjekti dobiju bespovratno 25% neto vrednosti opreme koju nabavljaju, odnosno maksimalno 5 miliona dinara. On je prilikom obilaska preduzeća Ekosan u Leštanima, a koje je učestvovalo ovim konkursima u toku prethodne godine i na taj način nabavilo solarne panele, kazao da je danas raspisan konkurs za podršku mikro i malim preduzećima i preduzetnicima za nabavku opreme po izuzetno povoljnim uslovima i da je on kombinacija povoljnih kredita i bespovratnih sredstava države i da se realizuje u cilju podrške investicijama i podsticaju bržem privrednom razvoju. Ministar financija Siniša Mali izjavio je danas da će država ciljati da u što kraćem periodu minimalne zarade budu izjednačene sa minimalnom potrošačkom korpom, ali da to nije zakonska obaveza. Mi smo se dogovorili da izjednačimo minimalne zarade i potrošačku korpu, ali to nigde ne stoji i nije zakonska obaveza, kazao je on novinarima u Leštanu nakon obilaska preduzeća Ekosan, koje je učestvovalo u konkursima za bespovratna sredstva malim preduzećima za nabavku opreme i koje je u toku prethodne godine na taj način nabavilo solarne panele. Vlada Srbije usvojila je uredbu koja propisuje uslove za priključenje na struju, vodu, kanalizaciju, gas ili mrežu daljinskog grejanja objekata koji su nelegalno izgrađeni. Građani koji žive u takvim objektima od 15. septembra do 15. oktobra moći će da se prijave za priključak. Gostujući na RTS-u, ministar saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić istakao je da samo u Beogradu ima 50.000 nelegalnih priključaka na struju. Goran Vesić je rekao da se ovom akcijom obezbeđuje osnovno ljudsko pravo na tekuću vodu, struju i grejanje. Ministar podsjeća i da je izmenama zakona o ozakonjenju definisano da će u roku od mesec dana, počev od 15. septembra, građani koji žive u nelegalnim objektima moći da se priključe na električnu, vodovodnu, kanalizacionu mrežu, gas ili daljinsko grejanje. Međunarodni sajam na oružanja i vojne opreme Partner 2023 održat će se od 25. do 28. septembra, a više od 120 učesnika predstavit će svoje proizvode u zatvorenom i otvorenom delu Beogradskog sajma. Domaći i strani izlagači biće u prilici da predstave proizvodni program, a tokom 4 sajamska dana biće organizovani stručni forumi i panel diskusije na kojima će vojni eksperti govoriti o iskustvima i dostignućima u oblasti odbrambe
odbrambene tehnologije, najavljeno je na konferenciji za novinare Ministarstva odbrane. Nova školska godina je na pomolu. Sljedećeg petka učenici osnovnih i srednjih škola vraćaju se u klupe. Slavica Đukić-Dejanović je, gostujući u dnevniku ETS-a, izjavila da su smjernice koje su poslali rezultat vrlo ozbiljnog multisektorskog rada. Prema njenim rečima, obrazovno-vaspitni rad će u ovoj školskoj godini biti prožet obavezom svih nas da bezbednost dece, ali i negovanje onih vrednosti koje znače prave ljudske vrednosti za učenike, nego negovanje relacija u kojima ima poštovanja, poštovanje različitosti u saradnji, to će biti neka tendencija koja će se odvijati na različite načine i u školskim i u vanškolskim aktivnostima koje će biti praćene zajedništvom učenika, nastavnika i roditelja kao aktera učenja. Potpredsjednik pokrajinske vlade Žolt Sakalaš je danas uručio ugovore o subvencijama za rekonstrukciju i sanaciju škola u okviru nastavka projekata vezanih za sanaciju škola kao i o vanrednoj pomoći koje su dobile škole koje su oštećene tokom oluje. Na ovom konkursu sredstva su odvojena za 15 škola na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine, a za te namene opredeljeno je dodatnih 400 miliona dinara. Osnovna škola Milan Hadžić u Vojki je po ovom konkursu za sanaciju krova i zamenu dela stolarije dobila 16 miliona dinara, a ugovor je danas potpisala direktorka Slavica Stošić. Mesna zajednica Vojka već treću godinu za redom organizuje prikupljanje školskog pribora za decu iz porodica sa slabijom finansijskom situacijom. U susret novoj školskoj godini to je već postala prepoznata akcija Deca deci, kojoj se odaziva veliki broj sugrađana, a Jelena Indžić, predsjednica Saveta mesne zajednice, se nada da će tako biti i u ponedeljak, 28. avgusta, kada će vrata Doma kulture biti otvorena za sve ljude koji žele da obraduju neko dete u periodu od 8 do 15 časova. Vreme sutra pretežno sunčano i veoma toplo. Samo je u planinskim predelima uz izolovani razvoj oblačnosti moguća kratkotrajna kiša ili pljusak. Najniža jutarnja temperatura do 22, najviša dnevna sutra do 36 stepeni. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno!